Pregled vikenda počinjemo sa futbalom. Šumadijsko-raška zona, 29. kolo, pretposlednje. Goč, budućnost Resnik, 2:1. Strelci Marko Žerađanin i Đorđe Drobnjak. Važna pobjeda futbolera Goča, kojim su obezbedili plasman u prvi šest ekipa. Inače, futboleri Goča su pružili odličnu igru. Svih 90 minuta bili su dominantni, naročito u drugom poluvremenu, kada su stvorili veliki broj šansi i postigli dva pogotka. Goč je na šestom mestu, 45 bodova. Drugi meč, Real Podrinovci, Šumadija Toponica, 1:2, Strelac Andrić. Futboleri Reala su još pre dve nedelje obezbedili prvo mesto i plasman u Srpsku ligu. I evo, konačno, posle dužeg vremena, Vrnjačka Banja ponovo ima srpsko ligaša, čestitke i futbolerima Reala, ali i stručnom štabu i upravi. Od jeseni u Podrinovcima gledamo srpsko ligaški futbol. Treći meč, Proletar Pečenog, Omladina Novo Selo, 1:2, Pantović, dva pogotka. Futboleri Mladinca su na 11. mestu, 39 bodova, ali se nalaze u zoni ispadanja. Ipak ima još jedno kolo i male šanse da Mladinac se spasi ispadanja. Raški okrug, 28. kolo. Karađorđe Kraljevo, Napredak Gračac, 2:3. Veselinović, dva pogotka i Ivanić, jedan za Napredak, koji je na 12. mestu, 32 boda. I još Ibar Mataruška Banja, Vrnci, 3:0. Vrnci na 14. mestu, 26 bodova. Međuopštinska liga, 28. kolo, Borac Vraneši, Stubal, 7:1, Borac je na 3. mestu, 55 bodova, i Miločajac, Mladost Tulac, 3:0, Mladost je na 16. mestu, samo 15 bodova. Stoni tenis, zaista lepe vesti iz stonoteniskog kluba Goč. Seniori Goča plasirali su se u viši rang, a to je druga liga Srbije. Naime, u Jagodini održane su dva poslednja kola prvenstva kvalitete lige, Grupa B Centralne Srbije, 13. kolo Goč Radnički Kragujevac 1:4 i 14. kolo Goč Spin Jagodina 1:4. Na kraju Goč je osvojio drugo mesto, 10 pobjeda, 4 poraza i plasirali su se u drugu ligu Srbije. Trifunović, Miletić, Dragojlović, Milenković igrali su za Goč. A u Kruševcu je održano prvenstvo regiona Centralne Srbije za mlađe kadete. Mladi Igor Mladenović, stonoteniski klub Goč, osvojuje 3. mesto i bronzanu medalju. Prelazimo na košarku. Juniori košarkaškog kluba Goč učestvuju na jakom turniru u Dobrim vodama na Goču i zabeležili su jedan odličan rezultat. Tačnije, osvojili su 2. mesto. Plasirali su se u finale posle lepih pobjeda nad ekipama Zicer Kragujevac i Šumadija iz Aranđelovca, a u finalu su poraženi od ekipe Sloge Kraljevo, ali su pružili dobru igru. Ženska košarka, u Tutinu je održan no prvenstvo za kadetkinje, u pitanju je znači region Raško, Kosovsko-Metohijski košarkaški savez. Dva kola su odigrana, kadetkinje basketa u petom kolu poražene su domaće ekipe Tutina sa 4 razlike i u šestom kolu poražene su ekipe MK Novi Pazar sa 16 razlike. I za kraj samo rukomet, od petka do nedelje u hali sporta u Vrnjačkoj Banji održano je prvenstvo Srbije u rukometu za kadetkinje. Učestvovali su 8 najboljih ekipa u Srbiji. Prvo mesto osvojili su kadetkinje Beograda, u finalu su pobedile ekipu Bekament Aranđelovac rezultatom 23:19. Treće mesto osvojila ekipa Medicinari Šapca, pobedili su ekipu Temerina 30:23. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend.